Umrežavanje gradova koji nose epitet zdravih gradova i dobra saradnja Novog Sada i letonskih gradova Rige i Jurmale oslikaće se na dobrobit svih naših građana, rekao je Zoltan Horvat, član Gradskog veća za zdravstvo. Današnja poseta nam je jako važna, jer ćemo razmeniti sva iskustva sa našim gošćama i da znamo kako ćemo zajedno čak nastupati da bi unapredili zdravlje u našim državama. Radi se o prijateljskoj državi. Nadam se u bliskoj budućnosti da ćemo i biti članovi Evropske unije, a očekujem da i Beograd se pridruži mreži zdravih evropskih gradova. U Letoniji imamo dva zdrava grada kojima je taj status dodelila Svetska zdravstvena organizacija. Od 2013. imamo podršku i Ministarstva zdravlja i uz tu njihovu podršku uspostavili smo nacionalnu mrežu zdravih gradova. To je bio veliki korak napred u poboljšanju zdravlja i života naših građana. Srbija prema pravilima Svetske zdravstvene organizacije spram broja stanovnika ima prava na dva zdrava grada. Jedan od njih je Novi Sad. Evropsku mrežu zdravih gradova Svetske zdravstvene organizacije čine 90 gradova članova i još 30 nacionalnih mreža zdravih gradova širom evropskog regiona. Novi Sad je primljen u decembru 2012. godine i jedini je grad u Srbiji koji je ušao u petu fazu ove mreže.